Neće, možda i ja po... Odjebi, odjebi, odjebi. Kakav je to način izražavanja? Ajde, ajde, vidim tebe i ti ne snimaš, da ti šta kubi. O, pa to je za policiju sada. Ajde, zovi koga hoćeš, bježi sa ću. Ovo je javna površina, imam pravo da stojim. Ali ovo je javna površina. Ja vas napadam. Ja sam se vama lijepo vratila. Sve je ta lijepo. Koda? Ko? Koga to psujete? A samo recite, ponovite to. Ne možete matirati javne površine. Sa javne... Ali ne može neko da mene psuje. Ja radim svoj posao, jel' tako? Vi ste, na primjer, u odnosu na vašeg kolega, što god vam je kulturni, vi nas ne psujete. Znači, sad ću vas ja... Evo, sad zovem policiju. Evo, hoću sad policiju, sad napojem, znači, mog radnog kolegu. Evo sad. Jeste, sad ga je gurno. Sad je gurno mog kolegu i sad će lijepo pozvat policiju, pa nek policija napravi zapis. Hoću zvat policiju. Tu. Koji je ono broj, ne znam. Dva. Pa vode. Morate i vi sad da to je naš posao, možda i vi imate djece, jel' tako? I zamislite da ga neko dođe napada. Pa sad, u to ja ne ulazim, na kraj krajeva roditelj ste, pa sad djete kako hoće. Sve to stoji. Pa da neko gura, psuje majku i ostalo, zato što je radim svoj posao, tako?